Sve je, makar zvanično, počelo sa principima i za sada na tome i ostalo. Tako tvrde oni koji su se danas sastali sa potencijalnim mandatarom Milojkom Spajićem kako bi razgovarali o formiranju nove vlade. Jedan od lidera koalicije za budućnost Crne Gore, Andrija Mandić, kaže da je njima prihvatljiv dokument koji je stigao od Evrope sad, dodajući da danas ipak nijesu dogovorili sve. Mi očekujemo da sve ide u dobrom pravcu. Nam je prihvatljiva platforma naših kolega iz Evrope sad. Počeli smo razgovore, oni imaju da završe razgovore sa kolegama iz drugih stranaka sa kojim planiraju da formiraju vladu i vjerujemo da će to sve biti dobro. Mi želimo da se što prije dođe do dogovora, da Crna Gora dobije vladu i da idemo naprijed. Zadovoljnije iz prostorija Evrope sad izašle su demokrate. Njihov lider Aleksa Bečić kazao je da ovo bio još jedan u nizu konstruktivnih sastanaka i da je potvrdio perfektnu saradnju između dva politička subjekta. Mi smo i programski bliski, i generacijski bliski, i prijateljski bliski, tako da se vrlo dobro razumijemo i vrlo brzo i efikasno dogovaramo kako je bilo i u prethodnom periodu. Danas, naravno, na dnevnom redu i na stolu su bili principi koje je utvrdilo predsjedništvo pokreta Evropa sad, imajući u vidu da su ti principi kompatibilni sa našim programskim opredeljenjima, sa našim dugogodišnjim političkim djelovanjem, sa svim sporazumima koje smo potpisali u prethodnom periodu, prenijeli smo rukovodstvu pokreta Evropa sad da prihvatamo principe na osnovu kojih treba da se formira 44. vlada Crne Gore. Oglasio se saopštenjem i domaćin pokret Evropa sad i formalno su potvrđuju počeli pregovori, a na sastancima je, kako navode, konstatovano da su za sve strane prihvatljivi principi koje je nedavno usvojio i predložio PES, te da oni treba da predstavljaju temelj buduće saradnje. Razgovori su protekli u otvorenoj i konstruktivnoj atmosferi sa zajedničkim zaključkom da je Crnoj Gori što hitnije potrebna nova stabilna vlada koja će biti u potpunosti posvećena poboljšanju standarda građana, ubrzanju evropskih integracija i odlučnoj borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije. PES ostaje otvoren za dogovori sa drugim političkim subjektima koji dijele prioritetne ciljeve i viziju Crne Gore kao bogate, pomirene i evropske države svih njenih građana. Za danas je bio planirani sastanak Spajića sa predstavnicima Bošnjačke stranke koji je ipak u srijedu popodne otkazan zbog, kako su kazali, ranije preuzetih obaveza. Novi krug sastanaka će biti održan sutra kada će se PES sastati sa predstavnicima koalicije Albanski forum i Albanska alijansa, Socijalističkom narodnom partijom i Hrvatskom građanskom inicijativom.